حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، سأظهر لكم قبل بعض الوجه من الله جل شأنه صلواته وصليته محمد صلى الله عليه وسلم. Dobar braćo, mi nastavljamo dalje sa predavanjima. Ako Bog da, znači nakon ovog sljedećeg predavanja to će biti završetak. Nakon što smo jučer govorili o simptomima i povodima slabljenja imana, nakon toga metodima koje se liječe, i isto tako smo govorili o čovjeku koji će zadnji ući u džennet kao jednom praktičnom metodu za jačanje imana, danas ćemo se dotaći teme, a to je obaveznost sređenja džemata i također drugom besu pogoda koje bi trebali biti odnosi unutar jednog džemata. Draga moja braćo, uzvišeni Allah dželešanuhu putem Kur'ana svoje knjige poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u svojim dostim hadisima naređuje muslimanima da se ujedinjavaju i da se razjedinjavaju i da se pridržavaju džemata. I to je jedna od temelja i osnova vjere Islama. Iako bi u ovim kuranskim ajetima i sunetima i hadisma poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bilo dovoljno da dođe samo naredba, odnosno da dođe samo zabrana, naravno da se pridržavamo džemata, zabrana da se cijepamo i udaljavamo džemata, međutim, u Kur'anu i sunetu je došla zajedno i naredba i zabrana, što ukazuje na važnost stvari, na važnost ove stvari o kojoj mi govorimo. Također, islamski učenjaci kada govore šta se misli o džematu, kao što imam Šafija, Allah mu se smiluje, Kurtubi, govore da cilj od džemata nije fizičko prisustvovanje ili fizičko ujedinjavanje. To znači da su tijela prisutna bez oni značenja koje naređuju Kur'an, već se naređuje nama džemat da bi se držali Allahove knjige i suneta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, shodno poimanju naših ispravnih prethodnika, potpomaganje na istini, međusobno savjetovanje, sabra i sličnim tim značenjima. Ovo možda dobro se shvati, da ovo znamo, da samo znači nije cilj od džemata da smo tu, da smo prisutni fizički, već da gajimo ove plemenite značenje. I jedan od veliki kuranski ajeta u suri Al-Imran koji govori i koji nam naređuje da se pridržavamo Allahovog užeta i tako kaže وَتَسْمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. I vi svi zajedno drže se Allahovog užeta i nemojte se razjedinjavati. Dakle, ako vidimo u ovom kuranskom ajetu je došla i naredba da se držimo Allahovog džalšanu užeta, svi mi zajedno, i opet je rekao nemojte se razilaziti. Znači, možda je bilo dovoljno da samo kaže držite se Allahovog užeta, svi vi zajedno, međutim, opet je došla potvrda i nemojte se razilaziti. Kada islamski učenjaci, komentatori govore da je Allahu uže Islam ili Kur'an ili džemat, na kraju to je razilaženje, raznovrsnosti i ništa više. I nakon toga, Allah Želšanuhu, nakon što mene rijeda se podržavamo njegovog uža, se nazemljamo, poslije nađa se na jednu veliku njegovu blagodat prema nama. Kaže, وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. I kad sjetite se vi Allahove Želešanuhu blagodati prema vama, kad ste vi bili neprijatelji, i nakon toga uzvišeni Allah Želešanuhu sjedinio vaša srca i vi ste sa njegovom blagodatom postali braće. Zaista, iako su, znači, ovi kuranski ajete objavili ansarijama Hazređu i Eusu, koji su bili, znači, između sebe neprijatelji, koji su ratovali, isto tako učaju nas, jer kuranski ajet je u njemu je imra fi umumi lav, a to je da je njegova oštost
a ne husus u sebe, a ne znači posebnost objave, jest da su ovi kuranski ajeti sašli po pitanju Ansara, međutim da sve nas važi. I zaista, draga moja braća, sa Allahom Đelšanu Nijamet mi smo postali braća i nakon što smo bili neprijatelji. I svi mi dobro znamo da su možda bili u džahidijetu. Takvi su odnosi između nas bili. Međutim, sa tom blagodati uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala postali smo braća i isto tako naša srca su ujedinili. I nije to rezultat neki naši razumova, već je to isključivo blagodat gospodara svih svjetova. I zatim isto tako nas posjeća Allah tabaraka wa ta'ala dalje: وَكُنْتُمَ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا. I bili ste na ivici džehennemske vatre pa vas je Allah Đelešanu spasio. Ansarije i slični njima, znači bili su na ivici džehennemske vatre zato što su bili nevjernici. I Allah Đelešanu sa vjerovanjem poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem izbavio te džehennemske vatre. I nakon toga uzvišen Allah Đelešanu zapečeva ovaj kuranski ajet: كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Tako vam Allah Đelešanu pojašnjava ajete da bi vi se uputili. I zaista, drago vam braćo, ovaj kuranski ajet zaslužuje da se o njemu razmišlja, da se o njemu čitaju komentatori, kako bi ga dobro razumeli, jer mislim da se doista na nas dosta primjenjuje. Nakon toga poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu pojašnjava sa kojim je stvarima Allah azza ve džel zadovoljen, a sa kojim nije zadovoljen. I zaista svi mi težimo da to stignemo zadovoljstvo gospodara svih svjetova, jer na koga Allah džalšanu sa kojim bude zadovoljen, blago njemu, a na koga se rasrdi, Allah subhanahu wa ta'ala, zaista nešto teško. Da pojasnijem poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ti tri stvari sa kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljen i rekao je da ga obožavate i da mu ne činite sujuba. To je jedna stvar sa kojim je Allah džalšanu zadovoljen. I na kraju, svi smo mi radi toga stvoljena, a to je ibadet uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I nakon toga rekao da ne činimo širk, jer Allah Žešanu neće nikomu prositi širk. Osim naroda kada dođe teube. I nakon toga je pojasnio ono što znači vezano za nas: وَأَنْ تَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Istimatne, znači stvar koja se nalazi u kuranskom ajetu, i poznato je da sunnet je objava gospodara svih svjetova i da on dolazi pojašnjenje za Kur'an da se jedno drugo potpunije. I opet kaže: vi se pridržavate Allahovog Žešanog užeta svi zajedno i nemojte se razjedinjavati. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava put koji smo mi duži da se pridržavamo. Zašto? Zato samo što postoji jedan put koji vodi do gospodara Žešanog i do njegovog zadovoljstva i do njegovog dženeta. I kada se desi da se raziđemo u tim putevima i također u pravcima, onda je to velika opasnost. Jer je Allah Đelešanu naredio i rekao je da je to njegov put, وَنَهَدَا سِرَاتِ مُسْتَقِيمًا. I zaista je ovo moj put koji je mustakim, ispravan. فَتَّبِعُوهُ. I vi ga slijedite. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ. I nemoj da slijedite mnoštvo puta. Znači, jedan je put koji vodi Allah Đelešanu, nam je naređen da ga mi slijedimo. I naravno da u džematu to nalazimo. I tako je obavijestio da ima mnoštvo puteva, ne koji vodi Allah Đelešanu, nego koji vodi šeitan i koji vodi razilaženju. I zabranije nam da to slijedimo, jer ako budemo to slijedili, to će nas redeljinjati od Allaha Đelešanu. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. I nemoj da slijedite te puteve ili bolje rečeno stranputice,
jer će vas razjediniti od Allahovu Đelešanu puta, dalik vasakum bih ila lakum tatakun, i to me Allah Đelešanu oporučio kako bi se bojali. To je, drago vam braću, oporuka Allaha subhanahu wa ta'ala da slijedimo njegov ispravni put i da ne slijedimo puteve ili stranputce koji nas odvesti od tog puta Allaha Đelešanu. I to je oporuka koju smo mi dužni da se pridržavamo i da je ispunimo. Isto tako plemeniti sahab Abdullah ibn Mas'ud pojašnjava ovaj kuranski ajet, pa kaže: o ljudi, alejkum bi ta'a wa jama'a. O ljudi, pridržavati se džemata i pokornosti, jer je to Allahovo uže koje je on naredio da se slijedi. I nakon toga rekao je vrlo lijepe riječi. A svima vama je dobro poznato mjesto Abdullah ibn Mas'uda među drugima poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegov odnos prema Kur'anu i njegovog razumijevanja i njegove škole u fiku. Pa je rekao: i ono što vi mrzite u džematu je bolje ono što vi smatrate lijepim u razjedinjavanju. Ako nešto ima u džematu da je ružno, to je sigurno bolje od onoga što mi smatramo da je lijepo, međutim u razjedinjavanju. Jer šetan, Allah ga prokleo, Juzeyin, znači uljepšava ljudima njihova djela. Pa tako neko možda smatra određeno djelo da je lijepo van džemata. Međutim, određeno djelo možda mrzi i to je van džemata. Međutim, Abdullah ibn Mas'ud kaže nama svima: i ono što mrziš u džematu je bolje od onoga što smatraš da je lijepo van džemata. Isto tako ovaj plemeniti sahabija prenio je od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem hadis koji pojašnjava ajet koji smo rekli: va ana hada sirati mustaqiman, i da je ovo moj ispravni put. Pa kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nacrtao jednu liniju. Vidimo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio različite metode u odvoji svojih drugova. Pa ima nacrtao liniju i rekao: to je put, to je ta ispravni put. Anamur rijali, sunna'ul hayati, aqmarul layali, manarul hudati. Anamur rijali, sunna'ul hayati, aqmarul layali, manarul hudati. فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة. I poziva, i nakon toga je pročitao prijedno spomenuti ajet. Znači, nacrtao liniju i pojasnio da je to sirat mustaqim, a sa njegove lijeve i desne strane nacrtao mnoštvo puteva i rekao na svakom tom putu stoji šeitan koji poziva. Nije rekao čemu poziva. A sigurno svi mi možemo samo da zamislimo čemu poziva ta šeitan prokleti. Nije, sigurno ne poziva niti džamatu, niti pokornosti. Već poziva pokornosti samom sebi. I poziva njegovom putu. Nakon toga isto poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u predostom hadisu naređuje nam da se pridržavamo džemata, pa kaže: alejkum bi džemati wa ijakum wa furqa. I vi se pridržavate džemata i pazite se razjedinjenja. Pa je pojasnio jedan vrlo lijep primjer, pa je rekao da je šetan sa jednim osobom. Znači, svak od nas treba znam kada je sam, šetan je sa njim. Ali rekao da je šeitan od dvojice udaljen.
I zatim je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao lijepe riječi: men arade buhbuhata dženne, a onaj koji bude želio da bude u sredini dženneta, ono što je najbolje, neka se drži džemata. Vi se pridržavajte džemata i nemojte se razjedinjavati, jer je šetan se jednim, a od dvojice je dalje, a sigurno da je trojice još dalje, i od četvorice još dalje i tako, a onaj koji bude želio da bude u sredini dženneta, neka se drži džemata. I subhanallah, kada islamski učenjaci govori o ovim i sličnim hadisima, pa kažu, kad je naređeno nama muslimanima, kada idemo na put da imamo svoga emira, pa kako je to da stanje za jedan džemat? Ako nam je naređeno kad idemo kao putnici da moramo imati džemat, da moramo imati emira, pa za ne moramo imati emira i svoj džemat kada smo jedna skupina. I nakon isto tako poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojasnio jednu vrlo lijepu činjenicu i jednu lijepu blagodat što se tiče džemata, pa je rekao, i mislim da ovdje niko od nas tam hadis da mu nije poznica, a to da je Allahova ruka onako kako priliči njemu, tabaraka wa ta'ala, da je sa džematom. I kada komentatori pojašnjavaju ovaj plemeniti hadis, kažu da Allahovu džešanu me'ije, to znači prisutnost Allaha džešanu sa njegovim rodovima onako kako je njegov priliči, se dijeli na dvije stvari, a to je uopštena i neka specifična ili posebna prisutstvo onako kako njemu priliči. Allah džešanu sa svim onim koji vjeruje. Allah Đelešanu pomaga svi koji vjeruje. To je ona uopšteno prisustvo Allaha Đelešanu. Međutim, ima posebno i specifično, a to je baš u ovom kuranskom ajetu. A to je da je Allahova Đelešanu ruka, onako kako priliči njemu, sa džematom. I možemo da zamislimo taj jedan džemat sa kojim bude Allahova Đelešanu ruka i kako će u njemu biti beričet i kakav će u njemu biti hajr. I zaista je to velika blagodat i zato trebamo težiti džematu. I isto tako, ako želimo džennet i to njegov središnji dio, onda se trebamo pridržavati džemata. I onda isto tako poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u nastavku hadisa pojasnio isto tako jednu vrlo važnu činjenicu, pa je rekao da je šeitana mufareki džema jerkud. Inače, u arabskom jeziku jerkud znači da trči, da pleši, da oko nekoga non stop trčka. Što bi značilo da onaj koji ostavi džemat, da je stanje šeitana tako sa njim. Da je non stop oko njega. I ne da samo normalno hoda, i da ga na normalan način objeđuje, ne, jer kut trči, poskakuje, objeđuje ga. U što ga objeđuje? Da je dalje nastavi u tom ostavljanju džemata i da se pridržava džemata. Isto tako poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže da je Allahova Đelešanu milost sa džematom, a da je sa razilaženjem njegov azab. Allahova Đelešanu milost je jedan veliki i plemeniti cilj kojeg mi želimo svi da ostvarimo. I jedan od tih ciljeva i sredstava je svakako džemat. Ako želimo da Allahova Đelešanu milost se spusti nama, mi trebamo da se podržavamo džemata. Koliko želimo da ne do Allah budemo u azabu, onda možemo da ostavimo džemat. Isto tako poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom vrlo upečatljivom primjeru nam je naveo, pa je rekao
kada su znači izišli određeni njegovi drugovi sa poslanikom Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u jednom putovanju i kada su osjeli u jednim klancima i kada su je raštrkali, kada im je vidio to poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nije ostavio takve, već je potrudio da ih poduči, pa im je rekao: zaista ta vaša rastrkanost je od šeitana. I kaže kasnije, kada mi je to rekao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, toliko bi se zbijali drugovi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da bi, kaže, jedan određeni dio pokrivača mogao se pokriti. I to je stvar kada su na putovanju. A šta je onda stvar u određenim situacijama i naravno kada živimo u tom gurbetu ili u sredini gdje je zaista džemat jedna obaveza? Ovi drugovi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem živi su sa najboljim stvorenjem, sa najboljim obajateljem, i na jednom putovanju ovako mi je rekao to poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa šta da kažemo mi za nas kada živimo u gurbetu, i vremenskom i prostornom? Zar nije obaveza da tražimo Allahu dželešanu milost i da njegova ruka bude sa nam i da uđemo u sredinu dženeta kroz džemat? Isto tako poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom se dobro lijepom primjeru pojasnio je šta radi vuk, ili da kažemo nekada vuk u ljudskom obliku, sa onom ovcom koja se odvoji od stada. Pa ovdje znači jedna simbolika gdje ima pastir, gdje ima stado i gdje ima vuk i gdje ima jedna ovakva ovca koja se otrgne od toga stada. Pa kaže, zaista, šetan jede dovaca ovcu koja je kasije, koja je, znači, udeljena od toga džemata. I sigurno da smo mi, ovaj primjer poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nažalost i vidimo. I da to u stvarnosti vidimo. Kada se neko odvoji od džemata i kada se prepusti samom sebi i svoje strasti i prokletom šeitanu, zaista ga pojede taj vuk. Međutim, na jedan ovako lijep način, iako on tu fizički prisutan, iako je njegovo meso prisutno, međutim, pojemo je možda njegov iman, i ne do Allah, možda je na kraju nekad islam njegov, ili njegov bogobojaznost, i on živ, hodi, međutim, on je mrtav. Mrtav je u poimanju islama, jer je život sljeđenje Kur'ana i sunneta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem shodno razumu i poimanju ispravnih prethodnika. Isto tako pojasnio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem šta riječi prsa mu'mina i one stvari koje se nađu kod njega, ako voda bit će mu prsa čista od svih bolesti, od kojih su, svakako najviše i najopasniji širk i novotarije. Pa kaže, trije stvari ne proizvode mržnju u prsima mu'mina. Pa je rekao da je to iskren rad za Allaha subhanahu wa ta'ala, sa savjetovanjem onih koji su nama prepostavljeni i pridržavanje džemata islama. Juče smo Marko spomenuli da je jedan od pokazatelja slabog imana da osjećamo tjeskobu u prsima, da smo mrzovoljni, da postupke ljudi oko sebe ne možemo da prihvatimo. I ako to imamo, evo je ovo lijeka poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i to lijek koji je najbolji i koji
ne zahtjeva niti novac, niti ništa, već samo luzumu džamati muslimin, a to je da se pridržavamo džamata muslimana. Nakon toga poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava šta je gospodar svih svjetova naredio Jahje alejhi selam, a nakon toga što je pojasnio poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa rekao, ja vama naređujem, obraća se svojim drugovima, a isto tako nadva, ja vam naređujem ono što je naredio meni gospodar svih svjetova, da slušate, da se pokoravate, da vodite džihad, da činite hidžu i da se pridržavate džemata. Kada se govori o slušanju, ne misli se o slušanju da uđe u uho, nego se misli slušanje koje podrazumijeva pokoravanje. I to ono što je naredio Allah Dželšanu poslaniku, poslanik je naredio nama. I ovdje se ne radi o stvar da to mustahab i hoću neću, već je stvar došla, a murukum bima amereni rabbi, i ja vam naređujem ono što je naredio meni moj gospodar. A to je da slušate, da se pokoravate, da činite džihad, da se iselite na Allahom Dželšanu putu i da se pridržavate džemata. Isto tako u jednom drugom hadisu od Hudejfe i vremena kad pisao poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da li će nakon dobra koji se nalazi u vrijeme poslanika i generacija koja je došla poslije njega, da li će poslije neće doći zlo, pa je rekao da će doći zlo, pa da li će poslije toga doći, rekao da će doći, pa nakon toga šta će biti, rekao je da će biti ljudi koji će pozivati sa džehennemskih vrata, ne, koji se odazovu ući u njega. I nakon toga je ga pitao Hudejfe, jer je on imao običaj ovaj plemeti sahab da pita poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem za zlo. Jer kaže, ljudi su ga pitali za dobro, ja sam pitao poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem za zlo, kako bi se njega sačuvao, pa mu je rekao, drži se džemata muslimana i imana u kojeg imama koji to bude vrijeme, a rekao mu je Hudejfe, ako ne budu imali džemata i ne budu imali imama, rekao, ostavi sve te sekte, sve te zablude i drži se, znači imana, i drži se, pridržavaj se u takvoj meri kao da se uzme, znači da se odvojiš od ti svi sekti i da se odvojiš od njihar i da se čvrsto drži za svoj iman. Isto tako poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom veoma lijepom primjeru naveo do koje se mjere išlo, znači do koje mjere poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije trpio razilaženje među svojim drugovima, pa prenosi Abdullah ibn Mes'ud da je se zajedno sa drugom poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem razišao oko čitanja određenog kuranskog ajeta, iako su obodvojca bili u pravu. Znači, kako je poznato, ima znači više ispravni mutavatir kirajeta za Kur'an, pa se razišli oko čitanja Kur'ana, a ovo dvojica su bili ispravni. Pa je ga uzeo Abdullah ibn Mes'ud, ovog čovjeka, ovog svoga prijatelja, i odvukao poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da im presudi. Pa im je rekao, ovo dvojica ste, vas dvojica muhsin, ono znači vi ste ovo dvojica u pravu, međutim nemoj da se razilazite, jer su se razišli oni prije vas, pa su propali. Znači vidimo koliko ima samo ibreta u jednom kuranskom ajetu. Dva se čovjeka razišla u čitanju Kur'ana, a ovo dvojica su u pravu. A šta bi bilo kad se razidimo, a nismo u pravu, i kad se razidimo u osnovama vjere, ili kad se razidimo znamo ko je u pravu, a ko nije u pravu? I poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i šta uradio Abdullah ibn Mes'ud? Uzeo ga za ruku i ošao poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Nije se sa njim tu rašistavao da mu pojasni ko je u pravu, ko nije. I mene koja je podučio ovako, poslanik tebe nije podučio, nego ošao je kod vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer znao gdje će naći odgovor. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem ono o čemu su pravu je podržao, pa rekao, bo dvojica ste u pravu, jer je on lično podučio tim kirajetima, međutim upozorujem da se ne razilaze, jer u razilaženju je propast. Isto tako prenosi
ثمن السحاب. عبد الله بن عمر حديث وكوي بوصاني محمد صلى الله عليه وسلم بوياشني شتاد رادبا بريلكم اوچينيا قرآن. Uči se Kur'an, jedan najveći i najuzvišeniji i najljepši ibadet. Učimo Kur'an i raziđemo se oko poimanja određenog kur'anskog ajeta, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, učite dok su vaša srca sjedinjena. Učenje Kur'ana u poimanju njegovo značenje. Međutim, kada se raziđete, ustanite od toga. Ibadet, i to je jedno najvišen ibadeta, učimo ga, naša srca su sjedinjena. Međutim, ako se raziđemo oko značenja toga Kur'ana kao je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ostanite. Ostanite taj ibadet. Je li opasnost u razilaženju? Je li opasnost i propadanje? Isto tako znači, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na koji je način reagirao kada bi nalazio sve drugo da se raspravi. Pa je tako čuo da se njegovi drugovi raspravljaju o kaderu, pa je izašao, pa kako kažu njegovi drugovi koji prenosi hadis, da je se vidjela mržnja poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema tome. Ili kao da mu je se roman istresao u lice, znači sve njegovo crvenilo, pa im je rekao, da li vam je to naređeno? Da li vam je to naređeno da se raspravljate oko Allahovog kadara? I u drugom hadisu oko ajeta, da li sam ja izašao vama sa tim da se raspravljate o kadaru? I rekao im je, nemoj da se raspravljate, su propali oni prije vas koji se raspali. I rekao im je, azim tu ali, tri puta im je to ponovio, znači ja sam ozbiljan i ja uzimam od vas obavezu i obećanje da se tome više nećete vratiti. Da su vam oko kadara, oko određenih kuranskih ajeta, to nije tolerirao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A zar bi da tolerirao se cijepaju džemati, da se razilazi oko velikih stvari. Isto tako nama muslimanima je zabranjeno da slijedimo i da se i da ličimo nevjernicima uopšte. Međutim, isto tako nam je zabranjeno da ličimo njima u njihovom razjedinjenju. Pa tako došlo niz kuranske ajeta koji to zabranju. Iako znači zabranju da ne budemo kao mušici, isto ti kuranski ajeti u sebi sadrže da ne budemo razjedinjeni kao oni, a kaže Allah azza wa džel, وَلَا تَكُونُوا كَلَّذِينَ تَفَرَّكُوا وَاخْتَلَفُوا. I nemojte da budete kao oni koji se podijeli, pocijepali, razjedinili. مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. I nemojte da budete kao oni koji se pocijepali, razišli, nakon što su im došli određeni kuranski ajeti, i njima pripada bolni azab, pažnja. Zaista, dragi moji braćo, razilaženje može doći cijepanje i prije dolaska kuranskih ajeta ili pojašnjenja ili upute. Međutim, na dosta mjesta u Kur'anu se tako govori nakon što su im došli bejinat. I subhanallah, kao da se to u stvarnosti našlo u stvari. Možda se nekako ujedinimo, sjedinimo, dok smo još novi, dok još nismo možda upoznati dobro sa vjerom. Međutim, kada nam dođu dokazi, onda se razjedinimo. Isto tako nam je zabranjeno, vada te punu minel mušikin, i nemojte biti od idolopoklonika, mušika. Minel adine fere kodinu vakan šija, oni koji su se podijelili, koji su bili sekte, kulu hizbim bima ledejim ferihum. I svaka ta sekta koja me zabranja da budemo, oni su zadovoljni sa onim što je sa njim. Ima nešto, razjedinio se, misli da je to dobro, i on radio sam sa tim, a to uopšte nije hak sa njim.
i nama je zabranjeno znači da budemo kao mušici koji se radinili na sekte i svaka ta sekta od njega je zadovoljna sa onim šta je sa njom. I još na kraju, pošto je vrijeme, da spomenu samo dvije stvari, to je da Allah subhanahu wa ta'ala učinio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nema ništa sa razilaženjem, sa sektama i sa mušicima i rekao me inna ladine faraku dine wa kan šija lesta minu fi šej, oni koji se podijeli na svojoj vjeri i koji su bile sekte, ti nema sa njima nikakve veze. Da možemo reći da poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nema ništa sa onim isto koji se podijeli od muslimana. Da li poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se odrekao od onoga koji se podijeli od muslimana? To sledeći inšallah na par razmislite. Isto tako vasijet uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala svim njegovim poslanicima. Šera lekum min dini, Allah Žešanom je propisao od vjere ma vasa bihi Nuha, ono što je poručio Nuhu alaihi sallam. Veledi uhenna i rek i ono što smo objavili tebi, pa vasenna bi Ibrahime va Musa va Isa i ono što smo oporučili Ibrahimu va Musu va Isu. I sada kaže neko dalje poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah za vajel pojašnjava šta je to vasijet koji nam propisao i rekao da je to od vjeri, mine din, i to što je propisao Nuh alejhi selam i što je propisao našom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i Ibrahimu i Musa i Isa, odnosno uli azmi na rusu, uli azmi od poslanika, kako kažu da je ovo, znači kuranska je dokaz za to, en akimu din. I kametu din je ono da se uradi i učini sve što nam je naređeno i da se kolimo ono što nam je zabranjeno. Ovdje prevo pravu vjeru ispovjedajte, može se možda i tako prihvatiti, ali to širi pojem. Isto kad kažeš i kamu sada, zna se što se podrazumijeva da obaviš izbrano sama od radnog izlaska do abdesa i tako dalje, i tako i kametu din, da se uradi ono što je naredio Allah Žešan njegov poslanik, da se klonimo ono što su zabranili. Vada te ferre kufi i nemoj da se podvajate i cijepate u toj vjeri. Ako voda, mi ćemo se dotaći kasnije drugi stvari koji su isto naslanje na ovo po pitanju odnosa unutra džemata. Rezime ovo što smo znači čuli, da je cilj džemata ne fizičko sastajanje, već sastajanje radi ispovjedanje vjere Allaha subhanahu wa ta'ala kroz Kur'an i Sunnet i shodno razumijevanju ispravi njegovih prethodnika i u kojoj ćemo se potpomagati, u kojoj ćemo drugi proživati sabr i istinu. I isto tako smo vidjeti niz kur'anske ajeta koje nam ređuju državu džemata, sudjenjamu i koje nam zabranjuju da se cijepamo i podijelimo, isto tako niz hadisa poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A ja molim uzvišenog Allaha sa njegovim lijepim imenima i njegovim uzvišenim osobinama da pridržavamo se ovih kuranskih ajeta i hadisa i da se ako boda one obećanja poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovog gospodara, od milosti Allaha dželle šanuhu se sa džematom da uđemo u džennet, nego sednost da se to obistini u nama. Wassallallahu alayhi wasallam. Fala mawla lana illa uhibbu Allah jalla ula wa min hubbi lahu akhsha hayatikum.